Uz Podgoričku hroniku jednom sedmično od septembra 1992. emitovana je i polusatna hronika na albanskom jeziku. Ova zdrava, ali pomalo neočekivana uređivačka odluka obradovala je Albance u Crnoj Gori. Miran Brama, Šikosten Daruar. Dobro veče. Od danas će se iza špica naših informativnih emisija pojavljivati neki novi voditelji. U večerašnjim napadima NATO-a gađani su i neki vojni ciljevi u Crnoj Gori.